U nedelju 14. aprila u Busuru je obeležen dan pogibije narodnog heroja Sime Simića polaganjem venaca na spomen obeležje na mestu njegove pogibije 1943. godine. Na današnji dan, u toku Drugog svjetskog rata, na ovom mestu je poginuo narodni heroj Sima Simić. Kao i svake godine, i ove godine smo se okupili da položimo venac i odamo počast narodnom heroju. A ispred delegacije opštine Petrovac na Mlavi pozdravio ih zamenika predsednika opštine Borisa Gvozdića, zamenika predsednika Skupštine opštine Dragana Marinkovića i članove opštinskog veća Milančeta Aćimovića, kao i delegaciju subnora opštine Petrovac na Mlavi. Tu je sa nama i naša odbornica, učiteljica Tijana Đorđević, naši borci iz mesne zajednice Busur. Nakon polaganja venaca na spomenik Simi Simiću na mestu njegove pogibije, venci su položeni i na spomenik palim borcima u Prvom i Drugom svetskom ratu koji se nalazi u centru sela Busur.